Doniranje lekova u vrednosti od 50.000 evra Hemofarm fondacija još jednom je pokazala spremnost na kontinuiranu pomoć i pružanje podrške zdravstvenim ustanovama i institucijama za lečenje pacijenata. Donaciju je direktoru klinike dr. Laza Lazarević uručila direktorka fondacije Hemofarm Snežana Radočaj, a uručivanju je prisustvovala i ministarka zdravlja profesorka dr. Slavica Đukić-Dejanović. Današnjom donacijom u lekovima u vrednosti od 50.000 evra želimo da doprinesemo kvalitetu zdravstvene nege za sve pacijente koji se leče u klinici za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević. Ovom donacijom još jednom potvrđujemo kontinuitet u pomoći koju pružamo ovoj klinici i njenim bolesnicima, jer smatramo da je ta pomoć njima jako potrebna. Mogu još samo da kažem da ćemo mi i u buduće podržavati okruženje najbolje što možemo, jer to je naš cilj, a ujedno to je i svrha postojanja Hemofarm fondacije. Senzibilnost fondacije Hemofarm da se upravo opredeli da takvim osobama u psihijatrijskoj bolnici Laza Lazarević pomogne je model i poruka drugima. Setite se da svi imamo dušu, a ne samo kada su posljedice bolesne duše takve da zabrinu širu javnost. Ministarstvo zdravlja se u svojim prioritetima opredelilo da uz dva zakona, odnosno u okviru dva zakona koje je donalo kroz proteklih nekoliko meseci, jedan bude upravo zakon koji reguliše prava vezana za tretman osoba sa mentalnim smetnjama. Mislimo da od načina kako neko treba da bude primljen u instituciju koja se bavi problemima mentalnog zdravlja preko pre svega prevencije i ranog otkrivanja bolesti do rehabilitacionih tretmana, sve može biti uređeno kvalitetnije i sebe prozivamo kao najodgovornije mi u Ministarstvu zdravlja, rukovodioci psihijatrijskih ustanova, uposleni u ovim institucijama da damo odgovor i pomoć pre svega obolelima, a onda i onima koji imaju veći rizik da budu oboleli, da se ovakvi problemi minimiziraju koliko je god moguće. Uverena sam da će ova fondacija, Hemofarm fondacija, prosto poslati poruku onima koji razmišljaju o tome da je Srbiji potrebna ne samo pomoć, nego i konkretno razumevanje i da će probuditi njihovu savest oko toga da nema odnosa, kvalitetnog odnosa prema osobama sa mentalnim smetnjama ako se u njega ne uključimo svi. Od dece u obdaništu koje treba da se vaspitavaju, da čike i tete mogu biti drugačiji od njihovih zdravih srodnika, a da se moraju znati ophoditi prema njima, do onih koji na nivou države odlučuju o zdravstvenoj politici u kojoj mora biti više prostora i razumevanja za naše bolesnike. Direktor bolnice dr. Laza Lazarević istakao je ovom prilikom da će zahvaljujući ovoj donaciji lečenje pacijenata biti olakšano u narednom periodu. Mislim da je prvi put u srpskoj psihijatriji u istoriji lečenja duševnih bolesnika da se jedna značajna prvo institucija, fondacija Hemofarm, opredeli da preko 5 miliona dinara donira u lekovima bolesnicima koji imaju poremećaje skladnog duševnog funkcionisanja, odnosno pravim duševnim bolesnicima. Uobičajeno je da takve donacije idu drugim segmentima današnje naučne medicine. Da je to značajno za psihijatriju Srbije, a ne samo za kliniku, evo jednog podatka. U klinici se godišnje leči preko 3.500 bolesnika, a fond za lekove koji opredeljuje država Srbija preko RFZO-a, odnosno Fonda za zdravstvenu zaštitu, iznosi 25 miliona. Znači, iznad 20% je vrednost ove donacije. Ona neće podići standard naših bolesnika, duševnih bolesnika u Srbiji, pošto nismo samo za region Beograd, ali će pokazati da tu brigu preuzima institucije van fonda zdravstva u Srbiji.
Hemofarm fondacija od svog osnivanja konstantno pomaže zdravstvene ustanove i različite udruženja građana. Tokom dve decenije rada fondacija uložila više od 50 miliona dinara u realizaciju više od 80 aktivnosti.